Poljska je pogodila svoje savezničke ratne avione u blizini granice sa Ukrajinom usred intenzivnijih aktivnosti ruske avijacije. Poljsko ratno vazduhoplovstvo primijetilo je aktivnost avijacije dugog dometa Ruske federacije, koja je povezana sa izvođenjem napada na ukrajinsku teritoriju, napisala je operativna komanda Poljske na platformi X. Komanda je dodala da je ovaj korak načinjen kako bi se obezbedila zaštita poljskog vazdušnog prostora, prenosi agencija TASS. Poljska je 31. decembra završila potragu nakon što nije pronašla moguće delove koji pripadaju, kako se pretpostavlja, ruskoj raketi koja je prethodno navodno narušila poljski vazdušni prostor. Cilj potrage je bio da se definitivno potvrdi da na poljskoj teritoriji nema ni jednog dela tog projektila, pošto su poljski vojni zvaničnici rekli da je neidentifikovan objekat za koji se pretpostavljalo da je ruska raketa u roku od 3 minuta od ulaska iz pravca Ukrajine napustio vazdušni prostor Poljske, prenose mediji.